Banja Luka je divan grad. Mi smo sretni što živimo u jednom lijepom gradu. Ja sam u ovom gradu rođen, u njemu živim 50 godina i ovih dana ću napuniti punih 5 decenija. I u njemu sam živio i u ratnim vremenima i odavde 4 godine, 3 mjeseca i 6 dana išao u ratnu jedinicu. Na Banja Luku gledam kao na mjesto koje želimo da povedemo dalje i u novu fazu razvoja. Banja Luka nije ni usputna stanica, ni odskočna stepenica. Opozicija u Banja Luci govori kao o odskočnoj stanici za izbore 2018. godine. To Banja Lučani moraju da čuju. Ovo je glavni grad naše Republike i ono što danas imamo na izborima je izbor gradonačelnika i odbornika koji treba da rješavaju pitanja grada Banja Luke u naredne 4 godine, a ne da budu predmet sukoba i juriša na neke druge funkcije. Sa mojim saradnicima imam plan koji je realan i koji predviđa od 1. novembra i 1. januara iduće godine do 2025. godine šta i u kojim fazama treba da se radi. Treba izabrati ljude koji imaju kapacitet, potencijal, ali, Boga mi, i podršku da provedu ono što radi. Nudim ruku saradnje svima u Gradskoj skupštini grada Banja Luke. Imam koalicijonu podršku i Demokratskog narodnog saveza i Socijalističke partije. U mom timu su dobrodošli i ljudi koji nisu članovi nijednih partija. Gradski arhitekta i pejzažni arhitekta neće biti članovi nijedne političke partije. To je pitanje struke, a uvešćemo ih u gradskoj sistematizaciji i novoj gradskoj upravi. Pozivam i sve one koji budu izabrani iz drugih političkih partija da radimo zajedno. Valjda nam je toplana zajednički problem. Valjda nam je više mjesta u vrtiću zajednički problem. Ne trebaju nam podjele i ne trebaju nam sukobi u Banja Luci. Treba nam gradonačelnik i stabilna skupštinska većina koja će u iduće 4 godine moći da rješava gradske probleme, da sarađuje sa republičkim vlastima, da sarađuje i sa vlastima Bosne i Hercegovine na onim pitanjima kojima treba i da bude otvorena, da imamo pruženu ruku iz Ljubljane, da imamo pruženu ruku iz Beča, da imamo pruženu ruku iz Beograda i iz Srbije sa kojima možemo mnogo da sarađujemo. Treba nam snažna Banja Luka.